Renovirana mala sala Doma kulture primila je danas odbornike Skupštine opštine Prijepolje, koji su započeli treću redovnu sednicu. Nakon 4 časa rasprave u ionako obiman dnevni red, na predlog opozicije uvršćene su još 3 tačke o kojima će se raspravljati narednih dana. A očito da sjednica ide svojim tokom. Normalno je da opozicija ima pravo predlaganja dopuna dnevnog reda, ima pravo da diskutuje po izvodu zapisnika i oni su to iskoristili na svoj način kako žele i kako umeju, kako znaju i to je vrijeme koje smo do sada potrošili. Prešli smo na dnevni red, usvojili smo dnevni red, jedna tačka dnevnog reda je usvojena, prošla je i ja se nadam da će sljedeće tačke dnevnog reda biti bolje organizovane i da će sljedeće tačke dnevnog reda samo imati pažnju o konkretno onome o čemu se radi, a da diskusija neće ići u onom smeru da bi se pričalo o bilo čemu, već samo o tačkama dnevnog reda. Sjednici su prisustovali predsjednik opštine, njegov zamjenik, kao i članovi opštinskog veća. Jedna od tačaka koja se našla pred odbornike jeste razmatranje informacije predsjednika opštine Prijepolje o posjeti Novom Pazaru. 12. jula tekuće godine predsjednik opštine Prijepolje Emir Hašimbegović posjetio je Novi Pazar po pozivu gradonačelnika Meha Mahmutovića. Zaključkom Skupštine opštine Prijepolje od 17. jula usvojen je predlog odbornika da se za Skupštinu pripremi informacija sa pomenutog sastanka. Prije svega zakon o lokalnoj samoupravi mene kao predsjednika opštine tera da kontaktiram, razgovaram, posećujem. Ja sam pre svega zahvalan gradonačelniku Novog Pazara i njegovom zamjeniku koji su me pozvali na upoznavanje i na saradnju. Ja moram napomenuti da je Novi Pazar isto tako grad koji se nalazi u Srbiji, da je Prijepolje grad koji se nalazi u Srbiji i da mi svi zajedno želimo da se razvijamo. Ja sam posle Novog Pazara posećivao i druge gradove. Bio sam na mnogim razgovorima i u ministarstvu i planiraju se i putovanja van zemlje sve u cilju pospješivanja razvoja Prijepolja i upoznavanja znači Prijepolja kao opštine sa drugim opštinama i opštinama u drugim državama. Napomenuću da smo potpisali ugovor saradnju sa opštinom Ejup iz Istanbula, odnosno iz Turske, da je sve u cilju razvoja opštine. Najavljene su nam delegacije iz Austrije. Ja samo mogu da kažem i ono što će biti rečeno jeste da ću da nastavim tako da radim sve u cilju kvaliteta i mog rada, a isto tako da opština Prijepolje bude predstavljena na najbolji i najkvalitetniji način. S obzirom da dnevni red sadrži 22 tačke za razmatranje, sasvim je sigurno da će se ova sednica Skupštine opštine Prijepolje odužiti bar par dana.